أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة أحب الله والإسلام والقرآن والجنة. الواجب على طالب العلم أن يتحرى ما سلكه هذه الأمة من الصحابة وأتباعهم بإحسان والتمسك بظاهر الكتاب والسنة، فالحكم بما دل عليه قولا وعملا وعقيده ولبذ كل ما خالف ذلك من تأويلات المؤولين وتحريف المحرفين وغلو الغالين، سواء كان ذلك شيعيا او يهميا او خارجيا او معتزليا او مرجئا او غير ذلك، ومن طوائف كثيره. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زاهر في بدا الله جل شانه دونس من صلوات السلام نفسنا الله وكسانيك محمد صلى الله عليه وسلم. كاجة أزيشني الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبيكو يريت بوت الله تبارك وتعالى استسكم بقبا يزن شنمو يتمرتي وسلم براي مسلماني. Allah tebareke ve ta'ala, molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću, od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani, i molimo ga subhanahu ta'ala da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljan. U našem jučerašnjem predavanju završili smo sa tumačenjem islamskih šartova i rekli smo da je to u sklopu govora drugog načela, gdje je pisac, da mu se Allah dželešanu smiluje, govorio o značenju spoznaje vjere islama. I rekli smo, odnosno spomenuli smo termine koji se u tom kontekstu spominju, a to je din, to je islam, iman i ihsan. I rekli smo da termin din obuhvata islam i iman i ihsan. Međutim, kada se spomenu islam i iman, rekli smo, ako se spomenu zajedno, da islam označava vanjska djela, dok iman označava unutarnja djela. Međutim, ako se spomene samo jedno, da se potim podrazumijeva i drugo. To jest, ako se spomene samo islam, da se potim podrazumijeva i iman, dok ako se spomene iman, da se potim podrazumijeva i islam. I jučer smo govorili o značenju islamskih šartova, ponajviše što znači šehadet la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, kao i o važnosti i bitnosti namaza, dok druga stvar, odnosno drugi stepen, kako je spomenuo pisac, jeste govor o imanskim šartovima. Pa tako govoreći ovome, kaže al-martabatu thanije, drugi dio, to jeste drugi dio vjere, jeste al-iman, a to je iman. Wa huwa bid'un wa sab'una shu'bah. A kaže, on se sastoji od 70 i nekoliko ogranaka. Fa'alaha qawlu la ilaha illallah, wa adnaha imatatu al-adha anit tariqi, wa l-haya'u shu'batu min al-iman. Kaže, iman se sastoji u 70 i nekoliko ogranaka, najveći ogranak jesu riječi la ilaha illallah, dok je najmanji otklanjanje neugodnosti sa puta. A istid je dio imana, kako kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Ovdje je pisac, da mu se Allah dželešanu smiluje, spomenuo, kao što je došlo od poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da iman se sastoji u 70 i nekoliko ogranaka, odnosno dijelova. Znači, s ovim hoće da aludira da su djela sastavni dio imana. Zatim je poslije toga spomenuo ruknove imana, odnosno ono što je nama poznato kao šartove imana ili imanske šartove, a to je vjerovanje u Allaha tebareke ve ta'ala, u Allahove meleke, u njegove knjige i poslanike, u sudnji dan, te vjerovanje u Allaha tebareke ve ta'ala kadar. I ovi šest imanskih šartova je došlo spomenuto, kao što ćemo kasnije spomenuti, u hadisu Džibrila, gdje je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kada je bio upitan o imanu, rekao da je to en tu'mine billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa lijevmi l'akhiri wa tu'mine bil qadari khairihi wa šarrihi. A to je da je iman da vjeruješ u Allaha i u Allahove meleke, u njegove knjige, u njegove poslanike i u sudnji dan, i da vjeruješ u kadar, znači od khaira i od šarra. Znači, bilo dobro ili bilo zlo. Ono o čemu ćemo danas govoriti, prije svega, jeste o značenju ovih šest stvari, odnosno o značenju ovih šest ruknova. Pa tako, govoreći o vjerovanju u Allaha tabaraka wa ta'ala, kažemo da iman, odnosno vjerovanje u Allaha tabaraka wa ta'ala, znači čvrsto vjerovanje i ubjeđenje u Allaha tabaraka wa ta'ala, čvrsto vjerovanje i ubjeđenje da je Allah subhanahu wa ta'ala gospodar koji je tvorac svega, koji upravlja svim stvarima,
te da je on taj koji zaslužuje da se obožava i da se njemu ibadet upućuje i da njemu pripadaju sva imena i svojstva savršenstva. Znači iz ovog odmah možete vidjeti da je ovo u stvari pojašnjenje tevhida, a to je da je vjerovanje u Allaha tabaraka wa ta'ala, da znači vjerovanje u Allaha tabaraka wa ta'ala sa tevhidom. Vjerovanje u Allaha tabaraka wa ta'ala sa tevhidom. Onako kako smo pojasnili kada smo govorili o tevhidu. A to je da je tevhid kao Allahova tabaraka wa ta'ala jednoća, da to znači vjerovanje da je Allah tabaraka wa ta'ala gospodar i to se zove tevhidu rububija. Zatim da Allah tabarak wa ta'ala jedini taj koji zaslužuje da se obožava i to se zove tevhidul uluhija i da Allahu tabarak wa ta'ala pripadaju sva lijepa imena i svojstva savršenstva i da se to zove tevhidul asma' wa sifat. To znači Allahu tabarak wa ta'ala jednoća. U ovom kontekstu to spominjemo, a to je da vjerovanje u Allaha tabarak wa ta'ala jednoga znači vjerovanje u Allaha tabarak wa ta'ala jednoga sa tevhidom onako kako smo to pojasnili. I zato sada ovdje nećemo ponavljati ono što smo prethodno govorili. S tim što ovdje želim da napomenem, a to je da kada se spomene iman kao izraz, da iman jezički znači vjerovanje. Iman jezički znači vjerovanje. Dok terminološki kod učenjaka ehli sunnata wal džamaata iman znači vjerovanje srcem, očitovanje jezikom i potvrda djelima. Ovo dobro zapamte. Da iman kod ahli sunnata wal jamaata se definiše kao vjerovanje srcem, potvrđivanje jezikom i očitovanje djelima, odnosno potvrđivanje djelima. Znači ove tri komponente moraju da se nađu kako bi iman bio ispravan. Znači ne samo vjerovanje srcem, niti samo izgovor jezikom, nego znači vjerovanje srcem, izgovor jezikom i potvrđivanje djelima. To je iman, to je značenje imana i definicija imana kod učenjaka ehli sunnata wal jamaata. Kod učenjaka ehli sunnata wal jamaata. I ovdje ne želim da se zadržavam i da kažem, jer ono što je očigledno i što se lahko može primijeti, a to je da ova definicija imana ostavlja i takav trag na čovjekova djela. Za razliku, ovdje napominjem, za razliku od onih pravaca i sekti koji su odstupili od vjerovanje ahli sunnata wal jamaata, pa su rekli da je iman vjerovanje samo srcem. Da je iman vjerovanje samo srcem. Dok su neki rekli da je iman samo očitovanje jezikom. Dok nije ni vjerovanje srcem, nego samo da čovjek očituje, da očituje jezikom. Znači nema sumnje da su oba dva ova pravca neispravna. Da su oba dva ova pravca neispravna. I ovo vjerovanje, ovo ubjeđenje da je iman nešto što je samo u srcu, je da kažem ubjeđenje i uvjerenje koje ostavlja veliki trag kako na čovjeka, kako pojedinca, tako i su na društvo. Jer onaj koji vjeruje da ima samo vjerovanje u srcu, nema sumnje da će takva osoba zapostaviti djela. Da će takva osoba zapostaviti djela. I zato neki pravci koji tvrde da je vjerovanje samo u srcu, znači idu dotle, znači da kažu za određene osobe, za koje je došlo u Kur'anu sunnetu da su nevjernici, oni za takve osobe kažu da su vjernici. Pa tako od najčudnijeg što sam ja lično imao priliku da vidim, jeste da sam vidio jedno djelo, jednu kraću poslanicu, jedno manje djelo, jednog autora koji je napisao gdje pojašnjava da je Ebu Talib, amidža poslanika sallallahu alaihi wasallam, da je umro kao vjernik. I da nije od stanovnika džehennema kao što je došlo u hadisima Buhari i Muslima. Pa od dokaza koji je spomenuo jeste da kaže da je ispravno mišljenje, shodno njegovo mišljenje, da je definicija imana vjerovanje srcem. Dok očitovanje jezikom i potvrđivanje djelom da to ne ulazi u poimanje imana. Znači nema sumnje u neispravnost ovakvog mišljenja. Jer ako bi ovo mišljenje prihvatili, onda bi po ovom mišljenju Iblis, lanetullahi alejhi, bio vjernik, bio mu'min. Zato što je vjerovao da Allah tabarak wa ta'ala gospodar. I obraća se Allahu tabarak wa ta'ala, kaže فَبِعِزَّتِكَ لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ. I tako mi tvoje veličine, ja ću i zavoditi. Pa se Allahu tabarak wa ta'ala obraća i kune se njegovom Allahu tabarak wa ta'ala veličinom. Zato još jednom napominjem i kažem da je vjerovanje ahli sunnata wal jamaata da se iman sastoji od tri komponente. A to je od vjerovanja srcem do očitovanja jezikom. I treća stvar jeste potvrđivanje djelima.
Ono što ovdje želim da ukažem i kažem kada govorimo o vjerovanju Allaha tabaraka wa ta'ala, jeste da također da ćemo naići na veliki broj pravaca koji su zanemarili u osnovi poimanje tevhida i akide, koji su odstupili, da kažem, od ove stvari, od ispravnog poimanja Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa takvih stvari koje ću vam ovdje spomenuti samo kao primjer, koji su prisutni, opet kao, navodim kao primjer, koji su prisutni ovdje kod nas, jeste neispravno poimanje tevhida, odnosno poimanje tevhidul asma i sifat, odnosno pripisivanje osobama, određenim osobama, osobine Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa tako, na primjer, kod određenih sufijskih, derviških pravaca, postoji nešto što se zove rabita. Rabita jezički znači veza. Međutim, kod takvih pravaca rabita znači da čovjek, kada čini ibadet, bilo da se radilo o zikru ili nekom drugom ibadetu, da treba da zamišlja u svojoj glavi lik svog šejha. Dokažu da taj šejh zamišlja poslanika sallallahu alaihi wa sallam. A kao poslanik sallallahu alaihi wa sallam zamišlja Allaha. I zato ova stvar je prisutna kod jednog broja, znači oni koji sebe nazivaju dervišima ili sufijama itd. Pa ću vam spomenuti samo, odnosno pročitati citat, znači knjige koja je došla do mojih ruka, znači na toj knjizi piše da je za internu upotrebu, međutim piše da je izdavač jedna od nakšbendijskih tekija, njega se zove Usul. U toj knjizi ova rabita se pojašnjava na sljedeći način. Kaže se, citiram, rabita se čini tako što murid, to jeste učenik, nakon što se srcem veže za šeha kamila, znači kamil znači potpuni, za šeha koji je potpun. Znači od njihovog vjerovanja jeste da moraš vjerovati za svog šeha da je on potpun. Znači da je on, znači čovjek savršenih osobina i svojstava. Zatim dalje se nastavlja u citatu, kaže koji je odlikovan sifati ilahijom zatijom, osobinama bića i božanstvenosti. Znači koji je odlikovan osobinama božanstvenosti i koji je postigao stepen svjedočenja. Znači takav murid treba da zamišlja u mašti lik šejha potpunog. Znači pogledajte u ovom citatu, znači kako učenik za svog šejha treba da vjeruje da je njegov šejh potpun. Znači čovjek potpunih osobina. I da taj njegov šejh, znači da je odlikovan osobinama božanstvenosti. Znači da Allah tebarek ve ta'ala sačuva od ovakvih riječi. Znači da se pripiše, znači nekome od stvorenja, znači osobina, da vjeruješ da neko posjeduje osobine božanstvenosti. I zato još jednom kažem, znači iz ovoga se vidi, znači dokle može dovesti, znači zanemarivanje govora o temhidi i akidi, do kojih granica čovjeka može dovesti. Ovdje ću samo također spomenuti ukratko da također, znači od vjerovanja nekih takvih pravaca, jeste da kada opisuju određenu osobu i kada opisuju njegove takozvane keramete, znači nadnaravne osobine, kažu da je ta osoba znala ono što se nalazi u levhul mahfuzu. Pa tako jedan od takvih kada govori o kerametima svog šeha, kaže ennehu kana ja'lamu ma fi levhul mahfuzi sa'atan bi sa'a. Kaže da on znao ono što se nalazi u levhul mahfuzu svakog trenutka. To jeste svakog trenutka je znao ono što je napisao na levhul mahfuzu. To jeste šta će se desiti sve do kijametskog dana. I onda takvo vjerovanje, cijene sestre, znači vodi čovjeka do onoga o čemu smo govorili jučer. A to je da vjeruje, znači da određene osobe imaju mogućnost upravljanja određenim pojavama. Znači bilo za svog života ili poslije svoje smrti. I rekao sam da su islamski učenjaci, bilo iz reda učenjaka Hanefijskog mezheba ili drugi, spomenuli da su takva ubjeđenja kufr, stvari koje izvodi iz Allahove tabaraka wa ta'ala vjere. Pa ćemo ovdje samo spomenuti ukratko, znači spomenut ćemo samo citat što kaže jedan od Hanefijskog učenjaka, a to je Sunnu'ullah al-Hanefi, gdje kaže da oni koji vjeruju أَنَّ لِلْأَوْلِيَاءِ تَصَرُّفًا بِحَيَاتِهِمْ وَبَعْدَ مَمَاتِهِمْ, da oni koji vjeruju da evlije imaju mogućnost upravljanja, tasarrufa, بِحَيَاتِهِمْ وَبَعْدَ مَمَاتِهِمْ, za svog života i poslije svoje smrti, وَاِسْتَغَاثُ بِهِمْ فِي الشَّدَائِدِ, i da se od njih traži pomoć u nevoljama, kaže da je to, kaže, فِيهِ الْهَلَاكُ الْأَبَدِي وَالْعَذَابُ السَّرْمَدِي, kaže, u tome je vječna propast i vječna kazna.
Znači misleći da će takva osoba koja umre sa tim, da će biti vječno od stanovnika džehennama, da nas Allah tabaraka wa ta'ala sačuva. Znači ukratko, vjerovanje u Allah, ono što je bitno da zapamtite ovdje, jeste da iman, znači iman terminološki kod ehli sunnata ili džemata znači vjerovanje srcem, očitovanje jezikom i potvrđivanje djelima. Znači to je, znači poimanja imana kod ehli sunnata wal džemata, za razliku od pravaca koji su odstupili od učenja ehli sunnata wal džemata. A zatim druga stvar, da vjerovanje u Allaha tabaraka wa ta'ala, znači vjerovanje u Allaha tabaraka wa ta'ala sa temhidom, odnosno sa onim vrstama temhida koje smo pojasnili kada smo govorili o vrstama temhida. Kada je u pitanju vjerovanje u Allaha tabaraka wa ta'ala meleke, a to je drugi rukn, od imanskih ruknova, islamski učenjaci su spomenuli da vjerovanje u meleke podrazumijeva određene stvari. Određene stvari to jeste onako kako je došlo u Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa od onih stvari koje su došle u Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kao što je došlo u hadisu koje zabilježi ima muslim u svom sahihu, od Džabira radijallahu ta'ala anhu, jeste da su meleki da su to stvorenja koja su stvorena od nura, koja su stvorena od svjetlosti. Pa kaže su hadis koji zabilježi ima muslim, od Aisha radijallahu ta'ala anha, kaže وَخُلِقَتِ الْمَلَائِكَةُ مِنْ نُورِ, i kaže meleki su stvoreni od nura. Zatim vjerovanje da su meleki Allahovi robovi koji su stalno njemu pokorni, to jeste koji mu nikada, koji ni u kom trenutku mu nisu nepokorni. La, jer uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže la ya'asun Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Oni nisu nepokorni Allahu tabaraka wa ta'ala i izvršavaju ono što im je naređeno. Zatim sljedeća stvar, također što je došlo, znači u objavi, jeste da su meleki velika Allahu tabaraka wa ta'ala stvorenja. Da su to stvorenja koja su ogromna. I također u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam došao opis da oni imaju krila. Pa koliki su, znači Allahovi tabarak wa ta'ala meleki, kolika su Allahovi tabarak wa ta'ala stvorenja, znači govori nam hadis koji zabilježi imam Ebu Dawud u svom sunanu, o Džabira radijallahu ta'ala anhu, gdje Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam govoreći o melekima, kaže uzina li an uhaditha an melekin min malaikati Allahi min hamalati l'arš, kaže dozvoljeno mi je. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, dozvoljeno mi je da vam pričam o meleku od Allahovi meleka koji nose arš. Jer imaju meleki, kao što ćete vidjeti, znači koji su zaduženi, koji imaju određene zadaće. Melek imaju određene zadaće. Pa jedna od zadaća meleka, određenog gura meleka, jeste da nose arš. I u tome Allahu tabarak wa ta'ala mudrost. Jer Allah subhanahu wa ta'ala kao stvoritelj, znači niti u potrebi za aršom, niti u potrebi za kursijem, niti u potrebi za melekom, niti za pisanjem dijela. Međutim, uzvišeni Allahu tabarak wa ta'ala mudrost je bila, Allahu tabarak wa ta'ala mudrost je da je učinio da postoje meleki koji su zaduženi za pisanje, kao što će doći, meleki koji nose arš, meleki koji su čuvari džennata, koji su čuvari džahnama, itd. Pa tako poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, dozvoljeno mi je da vam pričam o meleku od Allahovi meleka koji nose arš. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ennama bejne šahmeti udhunihi ila atiqihi mesiratu sabaati mi'ati am. Kaže, ono što je od njegovog uha do njegovog ramena jeste razdaljina od 700 godina. Od njegovog uha do kraja njegovog ramena je razdaljina putovanja 700 godina. Znači, ovo je hadis koji je vredosven, koji je zabilježio imam Ebu Davud u svom sunanu. I ovaj hadis ukazuje, znači, na veličinu ovih Allahu i tabaraka wa ta'ala stvorenja i na njihovu veliku snagu. Što se tiče njihov broj ne zna niko osim Allaha tabaraka wa ta'ala. I hadis imam Buhari Muslim u svojim sahihima su zabilježili hadis od Enesa radijallahu ta'ala anhu, da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam govoreći o Bejtul Ma'mur. A Bejtul Ma'mur je, da tako kažemo, nebeska Kaaba. Znači, Kaaba na nebesima koja se nalazi tačno iznad dunjalučke Kaabe. Učenjaci kažu kada bi pala na zemlju, pala bi tačno na Kaabu. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kao što rekao u hadisu koji je zabilježio imam Buhari Muslim u svojim sahihima, od Enesa radijallahu ta'ala anhu, kaže da Bejtul Ma'mur svaki dan u njega ulazi 70.000 meleka koji izađu i nikada se više u njega ne vraćaju.
da svaki dan ulazi u njega 70.000 meleka koji ulaze i koji se posle toga više nikada, koji se posle toga nikada više navraćaju. Znači to je, znači zato možete vidjeti i zamisliti kolika Allahu tebareke ve taala vojska, znači kolika imaju, znači kolika su ta stvorenja koja su uvijek pokorna Allahu tebareke ve taala, koja nikada nisu nepokorni. Uzvišeni Allah tebareke ve taala je učinio Allahu tebareke ve taala mudro sebila da meleki izvršavaju razne zadaće. Pa tako od prvih zadaća meleka jeste da oni donose objavu. I poznato je da je melek Džibril taj melek koji je zadužen za donošenje objave. Zatim također od zadaća meleka jeste da vode računa o čovjeku prilikom njegovog stvaranja. I zato poznato je hadis koji je zabilježio Imam Buhari, Muslim u svojim sahihim od Ibn Mesuda radijallahu ta'ala anhu, da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem govoreći o stvaranju čovjeka, gdje kaže 40 dana bude tako, 40 dana bude tako, pa kaže zatim se pošalje melek koji zapiše, pa od tih stvari je da zapiše njegovu, znači na faku, da zapiše njegov eđel i tako dalje, kao što je došlo u hadisu. Također od zadataka meleka jeste da pišu čovjekova djela. Pa je tako uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala učinio da u svakog čovjeka imaju dva meleka koja su zadužena za pisanje djela. Jedan sa desne, jedan sa lijeve strane. Onaj sa desne strane piše čovjekova dobra djela, a onaj sa lijeve strane piše čovjekova loša djela. Također, mimo toga, znači uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala učinio da ispred svakog čovjeka ima jedan, a iza svakog čovjeka ima drugi melek. Što znači da u svakog čovjeka postoje 4 meleka, kao što je pojasnio Hafiz ibn Kesir u svom tefsiru, komentaru, riječi Allaha tabaraka wa ta'ala, lehu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri Allah. Znači, lehu mu'aqibat, znači, gdje se misli, znači, na čuvare, meleke koji čuvaju čovjeka. Znači, jedan sa prijeda, znači, jedan s prijeda, drugi sa traga. Mimo, znači oni koji pišu djela, a to je ona, to je sa desne i sa lijeve strane, sa desne koji piše dobra djela i sa lijeve koji piše čovjekova loša djela. Također, o zadaća meleka jeste da uzimaju čovjeku dušu i da nam Allah tabaraka ta'ala uzme dušu, da on sa nama bude zadovoljan. Znači, o zadaća meleka jeste da uzimaju ljudima duše. I u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam nije došlo, u vjerodostojnoj predaji, nije došao naziv za tog meleka. Iako je kod nas u narodu poznato da se taj melek zove Azrail i ljudi koriste taj izraz. Međutim, niti u Kur'an, niti u vjerodostojnom sunnetu nije došlo da se melek smrti zove Azrail. I zato ga ne treba nazivati Azrailom, nego treba reći melek smrti. Zašto? Zato što su ove stvari vezane za gajb, a o gajbu ne govorimo osim onako kako je došlo u Kur'anu i kako je došlo u vjerodostojnoj predaji. Zatim, od zadaća meleka jeste da su zaduženi za pitanje čovjeka u kaboru. I to ono što smo spomenuli, znači, kada smo govorili o ovom dijelu tri načela, kao što je došlo u hadisu koje je zabilježio Abu Davud u svom sunenu, od Bera ibn Aziba, radijallahu ta'ala anhu, da čovjek kada bude spušten u kabor, da dolaze dva meleka, i došlo je u vjerodostojnim predajima da se oni zovu Munkir i Nekir. Koji postavljaju čovjeku, koja postavljaju čovjeku tri pitanja, a to je ko ti je gospodar, koja ti je vjera i ko ti je poslanik. Zatim također od zadataka meleka jeste da su oni, odnosno tačnije melek, a to je melek Israfil, da je on zadužen za puhanje u rog. Također od zadataka meleka jeste da su oni čuvari džanneta i džahnama, da nas Allah tabaraka wa ta'ala učini od stanovnika džanneta, Pa je tako zabilježio ima Muslim u svom sahihu od Anasa radijallahu ta'ala anhu, da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, ati babel džanna fa astaftih. Kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, doći ću na džannetska vrata, fa astaftih, pa ću zatražiti da mi se otvore, fa yakulu l'khazinu men anta, pa će mi čuvar, znači ko melek, pa će mi čuvar, čuvar dženneta reći, ko si ti? Pa ću ja reći, ana Muhammed, ja sam Muhammed. Pa će mi melek odgovoriti, bike umirtu alla aftaha li ahadi min qablik. Kaže, naređeno mi je da ne otvaram ova vrata nikome prije tebe. Da nas Allah tabarak wa ta'ala učini od stanovnika dženneta. Također, od zadaća meleka jeste da su oni čuvari džahnama, da nas Allah dželle šanuhu od njega sačuva. I zato je došlo u suri Zuhruf,
da Allah tabarak wa ta'ala govoreći o stanovnicima Jahannama i o njihovoj patni i koliko će biti pačeni, da će tražiti od, od meleka čuvara Jahannama da zatraže od Allaha da ih uništi, da ih uništi. To jest da ne budu, znači da ne budu, da ih potpuno uništi. I zato to je u ajetu gdje uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala kaže وَنَادَوْ يَا مَالِكْ لِيَقْدِ عَلَيْنَا رَبُّكْ. I oni će zovniti, to jest na stanovnici Jahannama, ja Malik. Malik je naziv za čuvara Jahannama. وَنَادَوْ يَا مَالِكُ لِيَقْدِ عَلَيْنَا رَبُّكْ. I zovnut će, o Malik, nek nas tvoj gospodar uništi. To jest da više ne postojimo. Pa će on reći, قَالَ إِنَّكُ مَاكِثُونَ. Pa će on odgovoriti, vi u njemu vječno ostajete. Da nas Allah tabarika ta'ala sačuva od Jahannama. Ono što je došlo u tefsir ovog ajeta, jeste od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, jeste da će proći od njihovog pitanja, pa do odgovora Malika, do njegovog odgovora, vi ćete u njemu vječno ostati, da će proći 1000 godina. I zato zamislite samo, znači, još tu patnju dodatnu, gdje će oni čekati, nadat se da će uzvišeni Allah tabarika wa ta'ala uništiti, međutim doći će odgovor innakum makithun, vi ćete u njemu vječno ostati, da nas Allah tabarak wa ta'ala u jahannama sačuva. Zatim također što je došlo u sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam, kada su pitani meleki, jeste da su oni zaduženi da traže oprost, za vjernike, vjernice, kao što je također došlo da su oni, znači, da oni proklinju vjernike i vjernice. Pa je tako za određena djela došlo da Allah mi tabarak wa ta'ala meleki donose salavat na tebe, odnosno da dove za tebe, dok je također došlo predajma da za određena djela, znači, proklinju osobe. Pa tako stvari gdje je došlo da dove, odnosno dove za određenu osobu, između ostalog je došlo kada čovjek krene putem traženja znanja. Tada meleci također dove za njega. Također čovjek kada dođe prije namaza, prije vremena, kada dođe u džami i dok čeka namaz, kaže su hadisu da meleki وتصلي عليه الملائكه ما دام في مجلسه الذي يصلي فيه. I sve dok je na tom mjestu gdje će klanjati, meleki donose salavat na njega, to jest dove za njega. I zato, cijenje sestre, ovo nije mala stvar. Znači, niti dova da meleki donose salavat, to jest da dove za tebe. Donose salavat, to jest govore Allahu smilujem, s Allahom oprostim. Kao što ni proklinjanje, znači da te meleki proklinju, nije mala stvar. Jer zamisli šta znači da neka osoba dovi za tebe. Znači da neka osoba dovi za tebe je velika stvar. A zamisli da više dobrih pobožnih ljudi dovi za tebe. Zamisli da Allahov poslanik, da neko od Allahovih poslanika dovi za tebe. E zamisli onda da Allahovi meleki, ta ogromna, ta velika stvorenja koja su uvijek pokorna uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala, da dove za tebe. Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam je bio Allahov poslanik, pa je tražio od ashaba da dove za njega. Kao što je zabilježio imam Tirmizi u svom sunanu od Abdullah ibn Umara radijallahu ta'ala anhu, kaže, istazantu nabija sallallahu alaihi wa sallam fil umra, fa adhina li. Kaže, zatražio sam izun od poslanika sallallahu alaihi wa sallam da učinim umru, pa mi je dozvolio. وقال إركومي لا تنسني في دعائك يا أخي نموي ما زبراويتي سوي ويدوي نشمالي برات نحن زمسته بنيزنسي بسانيك صلى الله عليه وسلم كدا تراجه عبد الله بن عمر دا أبوتي دوو زنيغا فزمي نيزمو بريتش يدني أدرغي دا تراجمو دا أبوتشيمو دوو يدني زدرغي دا تراجيش سوي سستري دا أبوتي دوو زتبه. Znači, to nije mala stvar. E zamisli sada da postoje meleki, Allahova stvorenja tolika, znači ne jedan, nego više njih koji dove za tebe. I zato Allah ti dao svako dobro, znači trudi se, čini ona djela u kojima je došlo da Allahovi meleki, znači, dove za tebe. Dok s druge strane je došlo da za određene stvari meleki proklinju muškarce ili proklinju ženu. Pa od stvari koje vam želim napomenuti da je došlo u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da kada žena naljuti muža, odnosno kada je muž ljut na ženu i kada legne ljut na nju, da Allahovi i meleci proklinju sve dok ne osvane. I zato, znači, pokornost žene prema mužu, znači žena pokornost mužu, nije mala stvar u Allahovi tabaraka wa ta'ala vjeri. I zato od hadisa koji su došli ovdje, jeste da Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, kada bi kome naredio da učini seđdu, mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, naredio bi ženi da učini seđdu mužu.
Također Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednoj od ashabiki rekao, kaže, gdje si ti, na kakvom si mjestu kod svog muža? Kaže, pogledaj na kakvom si mjestu, fa innahu jannatuki wa naruk. Kaže, pogledaj na kakvom si mjestu kod njega, jer je on tvoj džennet i tvoj džahennem. Pogledaj na kakvom si mjestu kod njega, jer je on tvoj džennet i tvoj džahennem. Pa tako isto, znači što je došlo ovdje od tih stvari koje ukazuju, jeste da žena, znači ona žena na koju muž legne ljud, da je meleki proklinju, da proklinju sve do sabaha. I zato, znači, ova stvar, znači, nije mala. Odnosno, nije lahka, da također kažem, znači, nije lahka čovjekovom nefsu. Jer uzvišeni Allah, tabarek wa ta'ala, je učinio, znači, da tako kažemo Allahu i vjeri, uvijek ima neko ko mora biti pokora nekome. Pa tako, djeca moraju biti pokorni roditeljima. Znači, žena mora biti pokorna mužu. Muž opet mora biti pokora nekome i tako dalje. I zato ovo je od stvari, znači, na koje, znači, od stvari gdje čovjek, gdje muslimanka mora da odgaja svoj nefs, odnosno svoju dušu. Jer kao što sam rekao, znači, nije mala stvar da jedna osoba dovi za tebe, ili ne do Allah da te jedna osoba proklinje, a kamoli da se radi o skupini, a kamoli da se radi o Allahu i tabaraka wa ta'ala melekima. Zatim, sljedeći, treći imanski šart jeste vjerovanje u Allahu i tabaraka wa ta'ala, vjerovanje u Allahu i tabaraka wa ta'ala knjige. Vjerovanje u Allahu i tabaraka wa ta'ala knjige. Cijene sestre, vjerovanje u Allahu i tabaraka wa ta'ala knjige podrazumijeva određene stvari. Od tih stvari jeste vjerovanje da su knjige, da su Allahu i tabaraka wa ta'ala knjige, da su sve one od Allaha subhanahu wa ta'ala. I ono što je došlo u njima, da je sve to istina, da je to uputa i da je to opomena i milost ljudima. Znači da ono što je došlo u Allahovim knjigama, znači koje su Allahova objava, znači da ono što je došlo u njima da je sve istina. I da je to uputa i opomena i milost ljudima. I zato uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala kada opisuje ovaj Kur'an, prvi ajet u Kur'an, znači posle Fatihe, jeste da uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala kaže Alif Lamim, ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِي Alif Lamim, ovo je knjiga u kojoj nema nikakve sumnje. La rajba fi. Znači knjiga u kojoj nema nikakve sumnje. Jedan broj islamskih učenjaka kada tumači ovo u kojoj nema nikakve sumnje kažu da vjeruješ da je to tako. I da ne može da bude nikako drugačije nego tako. Znači da ovo la rajbe fi u kojoj nema nikakve sumnje znači da vjeruješ da je to tako i da ne može da bude nikako drugačije nego tako. Znači ako je došlo za određenu stvar u Kur'an ili sunnetu, kažem ovdje sunnetu zato što je sunnet isto objava kao i Kur'an, ako je došlo za određenu stvar da je nagrada tolika, to je toliko i ne može biti nikako drugačije. Ako je došlo za određeni grijeh da je kazna tolika, ono je toliko i ne može biti nikako drugačije. Da je ishod za određena djela da je tako, ono je tako i ne može biti nikako drugačije. I zato vjerničko srce, znači tako prilazi objavi. Da je ono tako i da ne može biti nikako, da ne može biti nikako drugačije. Zatim, ono što treba da znamo kada su pitanju Allahove tabarek wa ta'ala knjige, jesu da su Allahove tabarek wa ta'ala knjige, znači dokaz za čovjeka ili protiv čovjeka. Da su, znači, Allah, da je uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala objavio knjige kako bi bile dokaz protiv čovjeka ili za čovjeka. I zato Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže wal Qur'anu hujjatun lak aw alayk. A Kur'an je dokaz za tebe ili protiv tebe. Kur'an je dokaz za tebe ili protiv tebe. Zatim kada je upitano također vjerovanje u Allahu tabarak wa ta'ala knjige, u Allahu tabarak wa ta'ala objave, treba da vjerujemo da kažemo da vjerujemo općenito u sve one da vjerujemo u Allahu tabarak wa ta'ala knjige općenito koje objavio svojim poslanicima i da vjerujemo u one knjige koje su nazvane imenima da vjerujemo u te knjige pojedinačno pa tako od knjiga koje uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala spomenuo po imenu u Kur'anu znači objave koje spomenuo po imenu jesu Tevrat, Zebur, Injil, Ibrahimovi spisi i Kur'an. Znači, to su one knjige, da kažem, objave koje su spomenute po imenu. A u drugim mimo ovih vjerujemo općenito. Znači, da Allah tabaraka wa ta'ala objavljivo. Međutim, kada su pitanju one koje su spomenute imenom, to su sljedeće. Tevrat, Zabur i Injil. I plus toga, Ibrahimovi ispisi. I naravno, Kur'an. Međutim, pod ovim se podrazumijeva da vjerozakon nijedne od ovih knjiga ne važi nakon objave Kur'ana. To jeste da je Kur'an derogirao sve prethodne knjige. Da je Kur'an derogirao sve prethodne knjige. I da od objave Kur'ana jedino, da kažemo što je validno, jeste rad
jeste rad po Kur'anu, to jeste vjerozakon, onaj koji je došao u posljednjoj Allahovi tabarak wa ta'ala knjizi koja se zove Kur'an. Zatim od vjerovanja u Allahovi tabarak wa ta'ala knjige jeste, znači, vjerovanje u obavezu rada po vjerozakonu ovih knjiga. Rad, odnosno obaveza rada po vjerozakonu ovih knjiga, ili tačnije, znači, u, da kažemo kada je u pitanju Kur'an, znači obaveza rada po vjerozakonu Kur'ana. Jer u Kur'anu, kao što znamo, znači imamo govor o vjerovanju, znači ono što zovemo akida, također imamo govor o prijašnjim narodima, da kažemo historijskim činjenicama, prijašnjim poslanicima, zatim imamo govor o moralnim osobinama i imamo mimo toga, znači, govor o halalu i haramu, o propisima. Znači, obaveza je čovjeka da sprovede te propise u praksu. I zato uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala, govoreći o onima koji ne sude po Allahom tabaraka wa ta'ala sudu, kaže وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. U drugom ajtu, فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونِ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Allah Jalešanu kaže, oni koji ne sude po Allahom Jalešanu zakonu, oni su nevjernici, oni su zulumčari, oni su griješnici. Znači, nazivaju sa ova tri imena. A sa ova tri imena je izlaz iz pokornosti Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa islamski učenjaci kada govore o ova tri naziva, znači kažu da ponekad to može biti grijeh, znači ostavljanje određene stvari ili činjenje, ponekad može biti nepravda, a ponekad može biti, znači ponekad, znači nekada može biti čak kufr, nevjerstvo u Allaha tabaraka wa ta'ala. U svakom slučaju, znači sada ovu stvar, znači ne govorimo, da kažemo detaljnije ovome, međutim ono što želim da spomenem i da naglasim, a ovome ćemo govoriti kasnije, ono što želim da naglasim jeste obaveza suda po Allahovi tabaraka wa ta'ala knjizi. I zato uzvišeni Allah Jalešanu kada govori također ome kaže efa hukmal jahilijeti jebhun. Zar oni traže da im se sudi kao pagansko doba? Kao pagansko doba. To jeste u doba kada nije bilo znanja o poslanicima. Odnosno ili im se sudi, znači po onome što je suprotno Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jer kada je u pitanju sud, kada je u pitanju vjerozakon, sa islamskog učenja, odnosno sa učenja Kur'ana i sunneta, ne postoji osim dva suda. A to je Allahov sud i sud džahilijeta. Znači, postoje dva suda, samo nema trećeg. Znači, jedno je Allahov sud, koji se gradi na Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, a drugo je sud džahilijeta. Svejedno da li ga nazvao demokratijom, da li ga nazvao ovim, da li ga nazvao ovim, znači kako god da ga nazoveš, znači to je džahilijetski sud. Znači postoje samo dva suda, jedno je Allahov sud koji se gradi na Kur'anu i sunnetu, a drugo je džahilijetski sud. Ono što također je obaveza kada je u pitanju odnos prema Allahu tabaraka ta'ala knjigama, vode tačnije prema Kur'anu, cijene sestre što treba da znamo jeste, a to je obaveza vraćanja na sud, obaveza vraćanja na Kur'an i sunnet prilikom našeg razilaženja. I zato kaže uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala ja ehu alladhina amanu atiju Allaha wa atiju rasula wa uli l'amri minkum fa in tanaza'tum fi še'in farudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. A kaže o vjernici, kaže uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala, o vjernici pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku i vašim, znači vašim vođama. Kaže ako se u nečemu raziđete, onda to vratite Allahu i poslaniku. To jeste vratite Allahu i poslaniku, to jeste vratite Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Vratite se Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zato muslimani koje god stvari da se raziđu, znači bilo da se razišli, da jedni kažu treba vjerovati ovako, drugi kažu treba vjerovati ovako. Ili da se razišli po pitanju određenog postupka. Ili da se razišli u bilo kojoj stvari. Obaveza je da se vrate Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I sve dok muslimani, kao pojedinci, kao džamati, kao skupine, ne svate ovu stvar, neće moći da dođe do jedinstva među muslimanima. Dok ne svate da je rješenje za razilaženje, odnosno lijek za razilaženje koje se dešava, da je to vraćanje Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. I zato ovdje, znači, možemo da vidimo, ili da kažem drugim riječima, da naglasimo također opasnost novotarija. Zato što novotarije, ako bi pogledali historijat raznih novotarija koji su vezani za vjerovanje ili koji su vezani za praksu, vidjet ćemo da su oni nastali ili kao plod strasti, ili kao plod, da kažemo, što su ljudi davali prednost razumu nad objavom. Pa tako, kada kažem plod strasti, na koje strasti mislite? A to je što ponekad ljudi, znači iz određenih razloga, naprave, da kažem, određeni film, određenu sliku, određeno poimanje vjere. I onda ide tamo, traži
neki dokaz koji će poduprijeti ono mišljenje na kojem se on nalazi. Ili da kažemo da iskrivi, da iskrivi određeni tekst kako bi poduprao njegovo mišljenje. I zato ako pogledamo historija sekti, vidjet ćemo tako. I tako ljudi danas, tako danas džemati, pravci, skupine, znači on je naslijedio od svojih očeva određeno mišljenje. I sada traži tamo nešto, ima neki ajet ili neki hadis da se može protumačiti na takav način, na takav način, kako bi šta? Znači kako bi odgovarao njegovo mišljenju. To je ono na čemu je on. To se zove slijedjenje strasti. I zato nemojte da vas začudi, znači razna tumačenja, da kažemo razna tumačenja vjere danas. Znači od toga, znači ne znam da li sam ovdje spominju, znači da neki kada govore, na primjer, o nekim čak, kada govore o nekim preznacima sudnjeg dana, kao što je vjerovanje u pojavu Dajjala, znači je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas podučio, znači rekao nam da će doći osoba koja će se zvati Dajjal, da će u vremenu kada dođe, da će dan trajati toliko, da će mjesec trajati toliko, da oni tumače to da je danas, da u stvari kažu da Dajjal nije Dajjal, nego da je Dajjal, da je to u stvari današnja Amerika, da trajanje dana, da to u stvari znači trajanje njihove vladavine i tako dalje. Znači hadis koji su došli u Buhari, koji su došli u Muslimu, znači igraju se sa tim hadisima i tumače onako kako odgovara njihovim strastima. Ili s druge strane, da veliki broj takvih pravaca kaže kada u pitanju razum i kada u pitanju tradicija, mi dajemo prednost razumu. Dajemo prednost razumu. I sve ono što je došlo, sve ono što je došlo, i ovo je od glavnih načela mu'tezila. I čak neki kasnije, znači drugi pravaca koji se pripisuje ahli sunnatu vel džamatu, kažu kada dođe do suprotnosti između razuma i predaje, onda dajemo prednost razumu. Dajemo prednost razumu. Međutim, predaju, odnosno ajet ili hadis, tumačimo, dajemo tako tumačenje da bude u skladu sa razumom. Da bude u skladu, da bude u skladu sa razumom. Da Allah tabarak wa ta'ala sačuva od ovakvih poimanja, jer, znači, kao što su rekli učenjaci ahli sunnata wal džamata, znači, ne može da dođe, da bude kontradiktornosti između vjerodostojne predaje i zdravog razuma. I ovo je pravilo koje je pojasnio, znači, i koje često napominju i govori šejh Uslam ibn Tajmije, a to je da ne može da bude, ne može da dođe, da bude spora ili kontradiktornosti između objave i između zdravog razuma. Također, ono što je od obaveza kada je u pitanju vjerovanje u Allahu tebareke ve teala knjige, a to je cijene sestre, znači zabrana sakrivanja znanja koje je došlo u tim knjigama. Zabrana sakrivanja znanja koje je došlo u tim knjigama. I zato se tu vidi važnost, odnosno obaveza širenja znanja, a to je širenje, pozivanje na dobro i odvraćanje od zla. I zato Allah tebareke ve teala na više mjesta u Kur'anu kudi one, a prije svega sljedbenike knjige, koji su krili ono znanje koje se nalazi, znači koje je bilo u njihovim knjigama, znači krili su ga od ljudi. I zato isto ga uzima, znači zabrana, znači i zato je tu, da kažemo, prijetnja svakom muslimanu da sakrije ono znanje koje kod sebe ima. I od stvari koje su, da kažemo, koje su vezane za vjerovanje Allahove tabarak wa ta'ala knjige, jeste obaveza traženja znanja koje je vezano za knjige, to jeste koje je vezano za Kur'an. Obaveza traženja znanja koje je vezano za Kur'an. To jeste obaveza traženja znanja koje je vezano za razumijevanje Kur'ana. I zato uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala spominje, Allah tabarak wa ta'ala u suri Al-Furqan spominje govor poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kada poslanik govori kako njegov narod, to jeste kako Kurejši izbjegavaju Kur'an. Pa kaže, وَقَالَ الرَّسُولُ يَا رَبِّ إِنَّ قَوْمِ اتَّخَذُوا هَذَا الْقُرْآنَ مَهْجُورًا. I poslanik reče, o gospodaru, zaista ovaj moj narod izbjegava Kur'an. Ibnul Qayyim, kada govori o značenju toga šta znači izbjegavanje Kur'ana, kaže da od izbjegavanja Kur'ana jeste ostavljanje učenja Kur'ana. Znači da je ostavljanje učenja Kur'ana kao i razmišljanje u Kur'anu. I zato, znači, napominjava novu stvar, a to je da ovo stvari razmislite. Allah vam dao svako dobro. A to je da islamski učenjaci, tačni Ibn Qayyim, da spominje da je od izbjegavanja Kur'ana da ostaviš razmišljanje o Allahu tebareke ve teala ajetima. Znači, ne samo da učiš Kur'an, nego da učiš Kur'an sa razmišljanjem.
Ako naučiš Kur'an sa razmišljanjem, bojati se da ćeš doći pod ove riječi, da si od onih koji izbjegavaju, da si od onih koji izbjegavaju Kur'an. Naravno da se sve ovo ne može postići ni učenjem Kur'ana, ni razmišljanjem Kur'ana, ako se ne postigne znanje, ako se ne postigne znanje o Kur'anu. Tako je da od naših najvećih obaveza prema Kur'anu i od značenja vjerovanja u Allahu te bareke ve taala knjige, vjerovanje u Kur'an, jeste da tražimo znanje koje je vezano za Kur'an, odnosno vezano za razumijevanje Kur'ana, a što se kod nas, znači što ono što nazivamo tefsir. I zato Allah vam dao svako dobro, znači provodite svoje vrijeme, trošite svoje vrijeme na polju učenja Kur'ana, da naučite ispravno učiti Kur'an, zatim da naučite značenje onoga što znate, zatim da razmišljate to, zatim da provodite ibadet, znači da provodite trenutke, znači u učenju Kur'ana, u razmišljanju Kur'ana, jer to su sigurno najljepši trenuci koje čovjek može osjetiti na dunjalku. I zato ako pogledate, vidite koliko je nagrada uzvišeni Allah tebarek ve ta'ala pripremio, kolika je nagrada za onoga koji uči i koji se druži sa Allahom tebarek ve ta'ala knjigom. I zato Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem govoreći o nagradi, kaže da je svaki harf u Kur'anu 10 sevapa. Na svaki harf, znači za svaki proučeni harf u Kur'anu imaš 10 sevapa. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, kako bi nam pojasnio, kaže ne kažem da je elif, la, mim harf, nego elif harf, lam harf i mim harf. Znači samo kad proučiš elif, la, mim, imaš 30 sevapa. I onda broj, da kažemo ostale, broj ostale harfa. Znači pogledaj kolika Allahu tebarek wa ta'ala milost, kolika je nagrada za onoga koji uči Allahu tebarek wa ta'ala knjigu. Zatim također Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam govoreći o nagradi osobe koja se družila sa Kur'anom, kaže da će na sudnjem Kur'anu, kao što je zabilježio imam Ebu Davud u svom sunanu, da je ukalo li sahibil Kur'an, da onaj koji se družio sa Kur'anom, koji učio Kur'an, da će mu na sudnjem danu biti rečeno, uči i peni se. Kaže, fa inna menzileteke, jer kaže, zaista je tvoje, kaže, mjesto kod posljednjeg ajeta kojeg si učio na dunjaluku, kojeg si znao na dunjaluku. Jer u džennetu, Allah vam dao svako dobro, imaju deređe. I neće svi stanovnici dženneta biti na istoj deređe. I u drugom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže između svake deređe koliko između nebesa i zemlje, pa tako znaj, Allah ti dao svako dobro, Allah te smiluje, na svaki ajet koji naučiš na pamet, da si sa tim u stvari kupila i zaradila jednu od džennetskih deređa, da si sa tim zaradila i kupila jednu od džennetskih deređa. I zato ne može biti namaran, po pitanju učenja Kur'ana i druženja sa Allahom tebarek ve ta'ala knjigom, jer je dovoljno od vrijednosti Allahom tebarek ve ta'ala knjige da znaš i da budeš svjesna da je to Allahom tebarek ve ta'ala govor i da je uzvišeni Allah tebarek ve ta'ala počastio tvoja usta da uče Allahom tebarek ve ta'ala, da uče Allahom tebarek ve ta'ala govor. Znači, ovoliko vezano za značenje vjerovanja u Allahu tebareku ve ta'ala knjige, inshallah ta'ala u drugom predavanju ćemo nastaviti, znači sa govorom o ostala tri imanska šarta, wa sallallahu ala Muhammedin wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Ni ana salafi ala kitab wa sunnah wa ala manhaj salaf as-salih.